Prikupljanje sredstava za obnovu centra za hemodijalizu u Užičkoj bolnici, to je bio cilj donatorske večeri u jednom restoranu u čikaškom naselju Burr Ridge. Događaj je organizovala Srpsko-američka medicinska asocijacija iz Vašingtona, čiji predsjednik dr. Ivan Ksentijević kaže da je večer bilo uspešno. Znači, ove godine smo jedan od tih projekata, imat ćemo nekoliko, ali glavni projekat će biti obnova centar za hemodijaliza u Užičkoj bolnici. To je centar koji pokriva oko 350.000 stanovnika i verovatno radi oko 90 dijaliza svakodnevno. To je po svakom standardu, svetskom standardu, to je stvarno veliki broj ljudi koji se tamo tretiraju svakog dana. I nažalost, taj centar nije obnovljen od 1970. godine. Uz dr. Ksentijevića u Srbiju redovno putuju i Zoran Mladenović, kao i Branko Palikuća, kojem je ovaj događaj kao rođenom Užičaninu posebno značajan. Ovaj je bio veoma ličan za mene zato što mi je majka provela zadnje dane njenog života u bolnici u Užicu gde rade dijalizu. I kad smo završili projekat u Ivanjici, doktor Zoran i ja smo otišli u Užice, obišli ceo projekat sa doktorkom Vanjom i onda smo videli da mora da se pomogne. Uradili smo dosta projekata, uložili smo do sada 826.000, više od 826.000 direktno u projekte, znači prave investicije, kupljena oprema. $826.000. $826.000. Cilj nam je da dotaknemo što više primarnih ustanova, domova zdravlja. Predstavnici Srpsko-američke medicinske asocijacije očekuju da će projekat u Užicu biti gotov već za nekoliko meseci, a otvoreni su za to da čuju i nove predloge i ideje. Specijalno za RTS iz Čikaga, Aleksandar Žigić.